Maca Diskrecija nije uveliko u reality programu Zadruga 7 elita, ali voli da prokomentariše učesnike. Zovem se Senada Nurkić, rođena sam 27. maja 1991. godine, u horoskopu sam blizanac, u podznaku sam možda djevica. Smijala se u emisiji kod voditelja Predraga Radosavljevića, gdje je i gostovala. A emisija se zove Lično sa. Maca je počela da komentariše naravno i učesnike reality programa. Stefan Karić, Korpa, tatin sin. Slobar Danović, isfrustrirani i oženjeni muškarac, Korpa. Dejan Dragojević, brak. Marko Janjušević, Janjuš je švalerčina, zato Korpa. Zvezdan Slavnić, Korpa, nije moj tip. Vladimir Tomović također ima smoki, Korpa, govorila je Maca u emisiji Lično sa. Sve ono što Maca uradi bude iskomentarisano, pa i tako i ovoga puta i ovo što je iskomentarisala bilo mnogo komentarisano na društvenim mrežama.